sve sam rekao u uvodnom izlaganju, ja i ministar Banožić, koji postavljam da je u interesu javnosti, a i vas, da imamo više vremena za pitanja, a s obzirom da je prijemno fajn tako pola sata, onda možda Marko da krenemo na pitanje. Tonove imate sa Vlade, da se ne ponavljam, slažem se. Izvolite. Prvo vodili proces zaista na analiza ponuda je bila visoko stručna, uzeli su se svi aspekti, sve četiri ponude u obzir i odabir koji smo napravili je po nama zaista najpovoljniji izbor u pogledu cijene, a što se tiče kvalitete zrakoplova, dugoročno najbolje rješenje za Hrvatsku u smislu sredstva i odvraćanja i djelovanja. Što se tiče obročnih otplata, točno je, čak je i ovaj sustav obročnih otplata takav da ni na koji način neće ugroziti cilj Hrvatske da postane članica eurozone. I mi očekujemo da zrakoplovi dođu u Hrvatsku, dakle više namjenski borbeni avioni, početkom 2024. Baš sve što se tiče francuskog ponude, dakle avioni, simulatori, oprema, obuka našeg pilota koji će sljedeći nekoliko godina boraviti u Francuskoj. Jer kad dođu avioni, imat ćemo i pilote Hrvatskog ratnog zrakoplovstva koji će biti spremni letjeti na Rafale. Tako da je, što se toga tiče, to je, kako oni to zovu, totalno paket. Možete nam reći da li je izbor Francuske, da li može podvojati naš odnos sa SAD-om? Ne. Dakle, koliko su mi kazali, sada Marko mi je napomenuo, mislim da je ovo poslanstvo Sjedinjenih Država već reagiralo, dali su potporu. Dakle, sve su to naši saveznici u NATO-u, partneri u Europskoj uniji, imamo dobre bilateralne odnose sa Izraelom, nema ovdje nikakvih negativnih elemenata, svi znaju da je proces bio transparentan, fair, korektan i da u situaciji kada morate donositi odabir, onda ne možemo zabrati četiri, barem ne za sada, možemo zabrati jednu ponudu i svi naši partneri ostaju dalje, nama i saveznici i partneri, i postojat će i druge situacije koje će se odnositi na ulaganje u Hrvatsku obranu i neke druge teme. Baš sve što se tiče francuskog ponude, dakle avioni, simulatori, oprema, obuka našeg pilota koji će sljedeći nekoliko godina boraviti u Francuskoj, jer kad dođu avioni, imat ćemo i pilote Hrvatskog ratnog zrakoplovstva koji će biti spremni letjeti na Rafale. Tako da je, što se toga tiče, to je, kako oni to zovu, totalno paket. Možete nam reći da li je izbor Francuske, da li može podvojati naš odnos sa SAD-om? Ne. Dakle, koliko su mi kazali, sada Marko mi je napomenuo, mislim da je ovo poslanstvo Sjedinjenih Država već reagiralo, dali su potporu. Dakle, sve su to naši saveznici u NATO-u, partneri u Europskoj uniji, imamo dobre bilateralne odnose sa Izraelom, nema ovdje nikakvih negativnih elemenata, svi znaju da je proces bio transparentan, fair, korektan i da u situaciji kada morate donositi odabir, onda ne možemo zabrati četiri, barem ne za sada, možemo zabrati jednu ponudu i svi naši partneri ostaju dalje, nama i saveznici i partneri, i postojat će i druge situacije koje će se odnositi na ulaganje u Hrvatsku obranu i neke druge teme.